tokom aktivnih ofanzivnih operacija ruskih snaga na području Lisičanska i Severnodonjecka, ukupni gubici oružanih snaga Ukrajine iznosili su 5469 ljudi, uključujući nepovratnih 2218, sanitarnih 3251, otkriva ruski ministar odbrane Sergej Šojgu, a prenosi TASS. U roku od 2 nedelje opkoljene su i likvidirane grupe u Gorskom kotlu, u oblastima Lisičansk i Severnodonjeck, a 25 naselja uzeto je pod kontrolu. Šojgu je dodao da je ukupno kao rezultat aktivnih ofanzivnih operacija 670 kvadratnih kilometara teritorije uzeto pod kontrolu. Ruski ministar odbrane je rekao da su oružane snage Ukrajine u borbama za Lisičansk izgubile 12 aviona, 6 protivvazdušnih raketnih sistema i 39 tenkova koji su ostali u gradu. Pored toga, tokom operacije uništeno je 166 oruđa poljske i minobacačke artiljerije, kao i 216 ukrajinskih vozila različite namene.